to je stvar te skupine koja se naziva Zagreb Pride, a inače niti privatno, niti javno, politički ne bavim se tuđim seksualnim usmjerenjima i u tom smislu niti ih komentiram. Meni osobno je to potpuno irelevantno, a oni koji drže da je to bitno, onda javno to i iskazuju. No ono jedino nisam mogao iz te objave shvatiti jesu li ti ljudi izašli iz takozvanog ormara putem objave Zagreb Prajda, dakle, je li to učinjeno u dogovoru s njima ili nije, ali zapravo baš me brinu.